U okviru radova na rekonstrukciji vrelovoda u bloku ulica Ignjata Pavla Samodene i Pionirske, od ponedeljka 15. jula doći će do izmjene režima saobraćaja u centru grada. Prema rješenju Gradske uprave za saobraćaj i puteve, u zoni radova biće zabranjen saobraćaj u ulici Ilije Ognjanovića od raskrsnice sa ulicom Modene do Konstantina Danila. Pristup delu ulice Ilije Ognjanovića i ulici Ise Bajića omogućen je iz Dunavske ulice i dalje ulicama Ignjata Pavlasa i Konstantina Danila. Privremena zabrana saobraćaja važiće do 22. jula, a iz Novosadske toplane mole sugrađane da imaju strpljenja i razumevanja za ove radove.